Predstavljamo. Ova pjesma s kojom smo počeli današnju emisiju predstavljamo. Evo, upravo o njoj ćemo malo pričat. A prva pjesma, prvi je zapravo single iz tvornice talenata Split dolazi Jan. Jan, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, kako je? Evo ga, oblačno nam je ovdje i malo nam kiša pada, kako je u Splitu, Jan. Nažalost nisam danas u Splitu, danas sam u Zagrebu. Evo ti ga na. U Zagrebu je sunce. Ozbiljno. Splita sam donija vrime u Zagreb. Ajme, meni u Zagrebu sunce, a ovamo dole oblaci i kiša, to nije u redu. Eto, vidiš, nešto se drugačije događa. Ja, nema veze, promijenit će se to polako. Jan, naravno. Evo ga, dakle ovako, moram ti reći da o tebi baš ne znam puno, a to je i normalno, je tako, jer si ti tek krenuo. Pa ajmo, za one koji ne znaju o tebi previše, ajmo par riječi. Znam da si počeo rano s glazbom, da je ova pjesma nekakav početak, jel? Da je Split, znamo i sami, rasadnik talenata nevjerojatnih. Glazbeno središte Hrvatske. Ajmo, malo o sebi. Evo, par rečenica, da. Dobro, evo, krenio sam ovako mlad u glazbu, znači krajem osnovne škole sam upisao, znači, za gitaru. Međutim, nisam tada pjevao nešto, imao sam tada neki rock band po Splitu i u tom trenutku nam je falilo vokala, jeli. I meni bubnjar kaže, pa ajde ti stani malo na mikrofon. Ja njemu govorim, ba daj, di ću ja stati na mikrofon. Nisam znao ništa gukniti, kao jesam imao sluha, glasovno i sve, ali pjevački nije baš bilo to nešto razvijeno. I tako, ja sam krenuo na mikrofon, ostavljam se gitare, mislim nisam, da se razumijemo, nisam se zauvijek ostavio gitare, služim i dan danas uvijek pri nekim svirkama i tako to, ali više sam se uhvatio vokalnih razvijanja i tako to, i nakon toga sam se prijavio na Voice Hrvatska, tu sam bio nastupao sa pjesmom Lenny Kravitz, Fly Away i tako dalje, dogurao sam do Betela. I eto, nedugo nakon toga, prošlo je par godina i uhvatio sam se autorskog rada. Jednostavno, uhvatila me jedna velika inspiracija i želja za svojim stvaralaštvom, i tako sam se upustio u te vode. Pa evo, ima odlične reakcije od ljudi i sve tako to, pa eto. Znači, krenuo na samostalni put, jel? Tako je. Samostalni put. Vidio sam da te mnogi predstavljaju kao kantautora. Kako ti sebe doživljavaš? Pa slično tako. Ja zapravo koliko god volim i pjevat, toliko volim i stvarat glazbu, toliko volim i pisat tekstove i jednostavno se vidim u tome svemu. Čak volim i u produkciji sa producentom sudjelovat dosta u aranžmanima i tako to. Jednostavno živim baš to me baš ispunjava nekako sve skupa. Sad, ono što je jako važno, Jan, to je kad se radi o Dalmaciji, više manje to je svugdje jednako, a Smo je to divno prikazao kako se radi u Splitu. Zapravo, najvažnije je, kad dolaziš iz Splita, kako te prihvaćaju u Splitu? Kako me prihvaćaju u Splitu? To je najvažnije, znaš ono. Pa u Splitu me prihvaćaju slično kao i svugdje, znači Split je malo, to je konkurencija, to što ste vi rekli dosta velika, međutim kada si ti u tim glazbenim krugovima, među tim ljudima i tako to, i onda jednostavno, Split je grad, ne znam kako bi to objasnio, svi smo nekako prijateljski, jedan prema drugome nastrojeni i svakoga poštuje, gura i cijeni neki svoj autorski rad i ne znam, bez obzira na stil i žanr glazbe. Da, ali hoću reći da u ovakvim sredinama, dakle, pogotovo kad dolaziš iz te sredine, da je tu publika najiskrenija i vrlo jasno pokazuje koga podržava, a koga baš ne, jel? Naravno, to tako ide. Nema tu. Nema sredine tu, nema sredine. Nema sredine, tu svakog podržava, jednostavno nije bitno koji je žanr, tako da jednostavno, mislim, najvažnije je da je kvaliteta tu stoji nekakva, pa
i ostalo sve da je tu, da se sviđa ljudima, a za sve ostalo tu je Mastercard, kako bi rekli. Naravno. Sad kad sam poslušao pjesmu, pogledao naravno koji je sad video tu, pjesma mi je pomalo neobična, moram priznat. Glazbeno je šarena strašno. Svega tu ima. Da. Znači ja sam tu se zapravo uhvatio nekakve moga žanra koji sam zapravo koji je cijeli život u meni. To je zapravo country, rock, pa malo popa, bluza. Jednostavno danas je vrijeme di se rade hibridi, jeli. Mislim, postoje danas žanrovi koji su samo iz jedne struje, ali mislim u današnje doba stvarno moderno je raditi te hibride i to sve, a ja sam spojio nešto to što sve skupa volim, tako da eto, to je to. Pa da, dobro je to nekako ispalo obzirom da tu zbilja ima, kad se tek počme recimo slušati pjesma, dojam je sad će razvit nekakav ne znam, refren, ovakav ili ma kakvi, to krene u neku drugu vodu. Može li takva glazba, ti si rekao dobro je naišla na odjek publike, ali koliko je ona zapravo komercijalna, jer meni osobno prvi mi je dojam da to nije ona baš ultra komercijalna stvar. Da, točno to. To ste dobro opisali i to je nekakva moja želja. Znači, želja je stvar mi je da ima tu neku dozu komercijale, a da ne izgubi tu neku dozu alternativnosti. Znači, napravio sam kompromis sa komercijalnim pristupom, koji mi je isto usput i drag, ali s druge strane ne želim isto izgubiti taj alternativni pristup stvaranju glazbe, jer jednostavno to sam zapravo ja jednostavno tako funkcioniram, pa tako da Znači pokazuješ tu sebe, to je odlično, kao autora. Ali Jan, kad će se obogatiti ako nemaš hit neki ludi, a? Doće nešto, ne smijem sad odmah otkrivati, ali ima na albumu, znači, pošto sam potpisao sa Croatia Records ekskluzivni ugovor, doći će nešto sada uskoro, ultra komercijalno, ali opet na neki moj džir. Tako da, eto, malo sam, ovo je čisto da pokažem ko sam ja, a s druge strane bit će još i neki stvari koje stvarno radim kompromis sa nekim stvarima što se tiče komercijale, tako da. U ostalom, kako dolaze nove stvari, svaki autor se polako razvija, korak po korak, je tako? Naravno. Nikad ne može znati što će biti sutra. Tako je. Što ti padne na pamet. I stvarno teško, pogotovo u današnje vrijeme kada je tržište stvarno zasićeno, nešto napraviti preko noći, tu stvarno treba imati čovjek strpljenja i ustrajati u tome što... Jako puno. Svi kažu da je to zapravo djeluje lagano, ali je mukotrpan posao. Mukotrpan, da. Teško se svugdje ubaciti na te platforme, tako? To je istina, to je stvarno istina, jer mislim ima tu dosta ulaganja i kroz sebe i kroz vrijeme i rad i novac, tako da, eto, mislim, to tako funkcionira. To je tako današnje tržište. Prije, ne znam, kad su ljudi 80-ih, 70-ih nastupali, tada nije bilo toliko ni zasićeno na našim prostorima sa nekim bendovima, i 90-ih nije bitno, i onda tek neki krajem 90-ih, 2000-ih i tako dalje, to je sve počelo bujati, sve više i više glazbenika. Zašto? Zato što smo baš talentiran narod. I jednostavno na svakom kraju Hrvatske možeš čuti nekoga kako je super odličan i tako to. Ima zbilja dobrih stvari, ima svega zapravo, moramo reći iskreno, ima tu i boj sačuvaj. Ali zbilja ima autora koji naprave dobru stvar, sad to je ko loto, ko lutrija. Hoće li uletit nekome u uho ili neće, tako? Točno to se odlično. A to je tako sad vrijeme, pa zbog toga i služe ovakve emisije, predstavljamo da one koji su to vrijedni, malo istaknemo i tako, pa da oni koji čuju, idu poslušati. Sad, kad se jednog dana obogatiš, kad postaneš naš prava zvijezda, pa s Mercedesom malo ćeš doći do otoka Paga, pa napraviti neki koncert, a? Pa kako ne, zašto ne, pa prva stvar volio bi se tu malo okupati i pogledati otok i tako to. Ja sam inače zaljubljenik u more i sunce, tako mislim, to mi je u krvi, Ali nemoj nam dolazi siromašan, znaš?
Ma nema, zašto bi? Ne, kad sam malo maslinova ulja domaćega od ovih pršuta iz Dalmatinske iz Zagore i tako to, sira i onda ćemo se lipo počastiti ko ljudi i to tako je to. Tako. I domaćega vina i ajde. Evo, Jan, moramo spomenuti u ovoj emisiji, skoro sam zaboravio, Heroj, pjesma, dakle, kako je odnosno, koja ekipa je radila s tobom, gdje si je radio, ok, Croatia Records je izdavač, jel? To je ekskluzivno, ali malo o pjesmi, eto. Može, evo ovako, pjesma je nastala na način tako što sam bio inspiriran, znači tekstom, znači tekst je nastao na način što sam bio inspiriran nekom odnosu između muškarca i žene, nije bitno je li neko u braku, vezi, pa može biti samo da ta osoba ima nekakvu čežnju prema toj osobi i na osnovu toga sam napisao takav tekst, jel. S druge strane, ekipa koja je sudjelovala, eto, ja sam napravio glazbu, tekst, pola sam aranžman sa Hrvojem Domazetom koji je isto producent moj iz Splita, on zapravo u timu Tomislava Mrduljaša, Tome Mrduljaša koji je poznati splitski producent. S druge strane, spot mi je snimao Toni Banov vam je vjerovatno poznato prezime, jeli, od Josika Banova i Zorice Konđe, koji je ujedno i moj najbolji prijatelj. Tako da, eto, skupili smo tu neku ekipu, cura u spotu je Stefani Bijuk i eto, to je to, više manje. A to je dobra ekipa. Više. Ma to je ultra mega ekipa. To je dobra ekipa. Super. I zapravo vrlo iskusna. Da, i što je najvažnije iskusna. To je ekipa za 10. Onda bi zbilja nešto moglo biti od ovog projekta. Tako ćemo, eto, držimo se te skupine ljudi, pa nadoće nešto. Biće sigurno. Polako, korak po korak, je tako? Ništa naglo. Danas za Valentinovo jesi poklonio što god svoje curi ili ona tebi? Ništa još? Ili tek na večer? Pa dobit će nešto, ali ona meni kaže svaki dan je Valentinovo, tako da... A je li? Da, njoj je svaki dan Valentinovo, tako da... Blago njoj. Da. A sada kaže... Kad ima svoga Jana, jel? Dobro, ajde, fino je to. Evo ga, Jan, baš mi je bilo drago da smo mogli predstaviti tvoju pjesmu Heroj u našoj emisiji. Predstavljamo. Kad dođe ova nova, koju si najavio, jel? Da, obavezno nam se javi. Obavezno, zašto ne? Da i to malo čujemo kako će izgledat. A što drugo reći na kraju naše emisije predstavljamo nego, Jan, da ti želimo bogatu glazbenu karijeru, puno Mercedesa, možda koja jahtica, puno novaca i onda da budeš prava zvijezda. Hvala vam lijepo, stvarno, eto, baš mi je drago što sam s vama popričao, nadam se, eto, stvarno da ćemo se čuti, da će doći na Pag i da ćemo se vidjeti jednom prilikom. Malo zasvirati, zapivat. Kako ne. Eto, obavezno. Da, Jan, puno ti hvala. Eto, i naravno pozdrav tebi i cijeloj tvojoj ekipi i puno uspjeha u danjem radu i do slušanja. Hvala lijepo, do slušanja, bye. Predstavljamo.